Dobar dan, pratite Hroniku Radio Televizije Gradiška. U Republici Srpskoj neće biti povećanja cijene struje u 2024. godini, rekao je predsjednik vlade Srpske Radovan Višković nakon otvaranja Banja Luka energetskog foruma Uštedimo energiju. Teme energetskog foruma koji organizuje Unija poslodavaca Srpske u saradnji sa Ministarstvom privrede i preduzetništva su modeli financiranja izgradnje solarnih panela i nova tehnološka rješenja u oblasti solarne energije. U najavi današnje Hronike izdvajamo. Dani ovčara i kozara Republike Srpske bit će održani sutra u Turjaku. U toku kampanja Vozači škola je za nas, oprez je za vas. Sutra dodjela nagrada pobjednicima konkursa Najkutak 2023. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković pozvao je Kristijana Šmita da obezbijedi papire za obavljanje posla u BiH ili da se vrati u svoju zemlju. Višković je postavio pitanje šta će izbori u BiH ako postoji neko ko sam može da odlučuje i nameće zakone. Ja ne želim uopšte da čak vidite u medijima da ja često izgovaram i ime i prezime. On kao pojedinac u suštini mene ne zanima. Ako je Dejtonskim ustavom predviđeno da visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini ima potvrdu Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, gospodin dotični nema takvu vrstu potvrde, onda on ne može biti legalan i kao takav nije priznat u Republici Srpskoj. Što se tiče njega lično, ili zemlje iz koje dolazi, apsolutno nemamo ništa protiv, ni protiv njega, ni protiv zemlje. Mi bi se tako ponašali da dolazi iz Ruske federacije, da dolazi iz bilo koje članice Evropske unije. Moraš imati validna dokumenta da bi se predstavljao da radi šta je posao za koji se predstavljaš. Ovo što sada imamo, pogotovo donošenje zakona, nametanje zakona, dovodi nas u poziciju da neko koje došao turistički u Bosnu i Hercegovini, kaže ja danas ovdje odlučujem, ja se pitam, ja donosim zakone, onda ja postavljam logično pitanje šta će izbori u Bosni i Hercegovini, šta će tolike skupštine, šta će premijeri, šta će ministri, šta će vlast, zašto? Imate onda tog čovjeka, pa neka on preuzme brigu o Bosni i Hercegovini, neka se on brine i za penzije, i za plate, i za socijalna davanja. Na području Republike Srpske sve manje stočara koji se bave ovčarskom proizvodnjom, a oni koji su registrovani ovčari u svojim stadima imaju oko 400.000 ovaca. O problemima i posticajima ove stočarske proizvodnje bit će riječi na skupu Dani ovčara i kozara koji će biti održan sutra na izletištu Borković u Turjaku. Okupljanje članova Udruženja ovčara i kozara Republike Srpske planirano je za petak 8. septembra sa početkom u 12 časova. Predsjednik udruženja Milan Ćirić kaže da će tom prilikom osim druženja razmijeniti iskustva te razgovarati o podsticajima koji su veoma značajni za njihovu proizvodnju. Znači 85.000 ovaca ima u podsticaju Republike Srpske. Do sad je podsticaj bio 10 maraka 11. Ove godine smo s pritiskom nekim udruženja, radom udruženja i uz pomoć načelnika, gradonačelnika, predsjednika države uspjeli dignuti na 30 maraka. I imamo, na primjer, opština Gradiška, sad osim lično, ima dosta opština što ne podržava ovčarstvo u svom budžetu. Opština Gradiška sa dolaskom gradonačelnika Adžića nakon 3 mjeseca je uvrstio odmah pčelarstvo i ovčarstvo u podsticaj. Dobijamo 40 maraka po mladom grlu ženskom. Na području Republike Srpske ima oko 400.000 ovaca. Iz udruženja ističu da je jedan od problema što je sve manje proizvođača jer se uglavnom starija populacija bavi ovom proizvodnjom. Za 10 godina nijednog nomadskog stada neće biti. To su sad ljudi od 65 godina najmlađi koji imaju par nomadskih stada i to je više u izumiranju. Neće više niko od omladne da ide ni u štalu koja je kod kuće. Na imanju, sve je ošlo u grad i na budžet, ako ne može na budžet, ode u inostranstvo, to je taka politika. A kamal da ide nomaditi i noćiti na snijegu ili na kiši, ili to je za 10 godina. I sad svake godine, ja mislim, po 3-4 hiljade ovaca izumre nomadski ti što se proda stada. Nekog bole noge, nekog reum, to su ljudi isprehlađivani i sve i to jednostavno izumire.
Druženje ovčara i kozara, na kojem očekuju učešće oko 200 proizvođača iz cijele Republike Srpske, podržali su brojni sponzori, među kojima Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i grad Gradiška. Povodom početka nove školske godine, Automoto Savez Republike Srpske u saradnji sa više ministarstava i agencija realizuje u periodu od 1. do 30. septembra republičku akciju pod nazivom Vozači, škola je za nas, oprez je za vas. Riječ je o preventivnoj akciji koja ima za cilj da se vozačima ukaže na povećan oprez zbog početka školske godine, posebno u zonama škola, i učenicima skrene pažnja na pravila ponašanja u saobraćaju. Predstavnici Automoto društva, Policijske uprave i Gradske uprave Gradiška posjetili su osnovnu školu Danilo Borković, gdje su najmlađe učenike savjetovali kako da se kreću u saobraćaju i izbjegnu moguće opasnosti i neželjene posljedice. Cilj same preventivne aktivnosti je povećanje stepena nivoa bezbjednosti djece u Republici Srpskoj, naravno kroz neku poruku koju možemo da pošaljimo ne samo učesnicima u saobraćaju, nego svim roditeljima koji čak možda i nisu vozači. Znači, ovim putem želimo da dopremo i do njih i do svih ostalih, da malo više vode računa o tome kako se djeca kreću, ili ipak ovo je nešto novo za njih. Kreću u školu, to su neki novi momenti, nova iskustva, nova prijateljstva, i želimo da im to bude što ljepše i da ostane u što boljem sjećanju. Tako da ovom prilikom apelujemo na sve vozače, čak i one koji nisu vozači, da jednostavno moramo povesti malo više računa u saobraćaju, naravno pogotovo u zonama škola. Ono što možemo da naglasimo, da radimo na tome da obezbedimo zone škola, naravno kako u gradskom, prigradskom području, tako i u našim ruralnim područjima, jer ono što nam je najbitnije je da naši đaci budu bezbedni, kako osnovnih, tako i srednjih škola, s tim da je, hajde da kažemo, akcenat opet nekako više na osnovnoj školi, ipak su tu naši najmlađi učesnici u saobraćaju kojima je sve novo. Predavači su ovom prilikom apelovali na sve aktere u vaspitanju i obrazovanju djece da se aktivno uključe u prenošenje znanja, kako bi djeca od najranijeg uzrasta formirala trajne navike pravilnog ponašanja u saobraćaju. Konkurs za najuređenija dvorišta i balkone Najkutak 2023. koji organizuje komunalno preduzeće Gradska čistoća Gradiška, bit će završena dodjelom nagrada pobjednicima i zahvalnica učesnicima sutra u 10 časova u Gradiškom kulturnom centru. Novogodišnji konkurs komunalnog preduzeća Gradska čistoća Gradiška Najkutak 2023 prijavila su se 104 učesnika, skoro duplo više nego prošle godine. Stručna komisija izdvojila je 18 najuređenijih dvorišta, dok su građani putem društvenih mreža izabrali najljepša. Pobjednici u kategoriji najuređenije privatno dvorište je Marica Đuričić iz Romanovaca sa osvojenih 811 glasova. U kategoriji najuređenije dvorište je stambeni zgrada, to je zajednica etažnih vlasnika Lamela 4 i 5 u Vidovdanskoj ulici, koji su osvojili 198 glasa. U kategoriji najuređeniji krug poslovnih subjekata, organizacija i javnih ustanova, to je Hram pokrova Presvete Bogorodice Gradiška sa osvojenih 189 glasa. I u kategoriji najuređeniji balkon, to je Vinka Nježić, također iz Romanovaca, sa osvojena 496 glasa. Pa ove godine smo odlučili da upravo građani biraju pobjednike, tako što je stručna komisija izabrala po 5 u svim kategorijama, izuzev što je, kada su u pitanju zajednice etažnih vlasnika, tu je bilo prijavljeno samo 3 zajednice etažnih vlasnika. U ostalim kategorijama smo izabrali, odnosno stručna komisija izabrala po 5 najboljih, najuređenijih po ocjeni stručne komisije. Komunalno preduzeće Izbor za najljepši kutak na području Gradiške uspješno organizuje 7. put. Što se tiče manifestacije Najkutak, cilj manifestacije je naravno da se građani sami uključe, da nam grad bude što ljepši i što uređeniji, jer i oni sami svojim uređenjem svojih dvorišta čine da naš grad Gradiška bude ljepša i uređenija. Evo, ovom prilikom ću pozvati i vas, a naravno i sve naše učesnike i sugrađane koji su u prilici da dođu u petak u 10 časova u kulturni centar, da se upoznaju sa svim pravilima stručne komisije. Jedan od osnovnih uslova uopšte da se mogu prijaviti jeste da su korisnici usluga odvoza miješanog komunalnog otpada i da su redovne platiše. Ove godine za pobjednike i učesnike pripremljene su brojne nagrade, a jedna od njih je oslobađanje plaćanja računa za komunalne usluge.
U okviru programa Gradiške jeseni 2023. mješoviti gradski hor Lira održat će godišnji koncert 13. septembra na ljetnoj pozornici Kulturnog centra. Koncert će početi u 20 časova. Razvrstan je repertoar, da kažem, opet će tu biti popularne melodije, dakle, rock muzika, zabavna muzika, etno, neke umjetničke kompozicije. Taj takmičarski hor će se prikazati sa svojim takmičarskim repertoarom. Pored pjevanja, bit će i nekih efekata, bit će novih numera i nekih ponovljenih, ne od prošle godine, ali od prethodnih godina. Bit će nekih iznenađenja. Tako da, u suštini, ne treba sve otkrivati, ali zaista mislim da, da će svako uživati u većini koncerta, ako ne i u cijelom koncertu. I pred kraj kronike još vremenska prognoza. Sutra se u Gradišci očekuje sunčano i toplo vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha bit će oko 15, a najviša dnevna do 28 stepeni Celzijusovih. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.